Široki somborski bulevar u Nišu u subotu 23. juna bio je neobično tesan. Na deonici od kružnog toka kod Studeničke ulice ka Lionu oko 16 sati pristizali su roleraši iz svih krajeva grada. Ovoga puta međutim bilo ih je i iz Pirota, Vranja, Novog Sada, Zrenjanina, iz Skoplja, Sofije pa čak i iz Moskve. I svi su bili spremni za učešće na drugoj po redu rolerijadi Pantelej 2018. Gužvu na za saobraćaj zatvorenoj kolovoznoj traci na kojoj se isprobavala roler staza, užurbano navlačila zaštitna oprema, iscrtavala startna linija i obavljale posljednje pripreme, uvećali su i navijači kojih je također bilo mnogo i koji su pred početak trke podgrevali takmičarsku atmosferu. Iako su zabava, druženje i promocija sporta bili u prvom planu, zadatak takmičara nije bio lak. Prva trka pripala je najnestrpljivijim, najzanimljivijim i najmlađim rolerašima, od kojih neki još nisu napunili ni 5 godina. Oni su imali zadatak da preroleju 250 metara. A što su takmičari bivali stariji i ozbiljniji, tačka okretnice se pomerala i kružna linija postajala sve duža, pa su neki odvozili 350, neki 560, a najstariji roleraši morali su da prevale dva kruga, odnosno 1200 metara. Ja sam Jana Marinković, dolazim iz Novog Sada. Iz Novog Sada si došla u Niš na takmičenje u rolerima? Da. Kakva je bila konkurencija? Konkurencija je bila jaka, meni se mnogo svi dovolili, pošto su se svi jako zabavljali, bilo je baš lepo. Koja si stigla, si pobedila? Pa u polufinalu sam bila prva, u finalu peta. Pa, ova trka je bila odlična. Kakvi su bili konkurenti? Konkurenti su bili jako dobri, ali sam uspela da osvojim drugo mesto. Pa bilo je super, mislim, ovo mi je prvo takmičenje na rolerima i bilo je baš lepo i zanimljivo. Koje si mesto zauzela? Nisam ni jedno, nažalost, ali dobro, ipak mi je bilo zanimljivo da se igram. Koliko vas je bilo u tvojoj konkurenciji, je li vas bilo puno? Da, bilo je puno. A je li bila malo gužva na startu? Jeste. Jeste padali? Ja nisam. U krivini sam samo pala i Nikolina za malo da me prestigne. Jesi učestvovala na nekim takmičenjima? Jesam. Kako si takmičar? Pa dobar, išla sam i na svetska prvenstva i ostalo. Ja sam Emilija Aršić iz kluba Skijaški klub Vesna Kobila. Jesi li do sada učestvovala na rolerijadi? Jesam, ali ovo iskreno nije moja disciplina, više učestvujem na slalomu na rolerima. Da li ti se sviđa atmosfera? Da, super je. Trka je bila malo duža nego što sam očekivala, ali sam ipak uspjela da odvozim. Aha, kakvi su bili ovi ostali takmičari? Konkurencija je bila dobra, to jest dve su mi bile drugarice, tako da je bilo i zabavno da se trkamo. A kakva je atmosfera na ovoj rolerijadi? Atmosfera je stvarno super, svi su srećni, zadovoljni, smeju se. Tako baš mi se sviđa. U gotovo svakoj kategoriji konkurencija je bila izuzetno jaka, pa su za grupe u kojima je bilo najviše takmičara morale da se održe i kvalifikacione vožnje. Sastav takmičara bio je mešovit u smislu pripremljenosti učesnika. Dok su neki nastupali debitantski i rekreativno, drugi su bili surovi profesionalci. Mi treniramo redovno u okviru kluba, to su nam treninzi u stvari za skijanje na rolerima. Pa imamo dva treninga nedeljno u proseku, preko celog leta, a zimi vozimo skije i bord. I koristite priliku da to svoje znanje iskoristite na takmičenju? Pa da, dođemo da se družimo i da se deca zabavljaju, interesantno je. Iako jesu očekivali više učesnika nego prilikom prošlogodišnje rolerijade, organizatori su ipak bili prijatno iznenađeni odzivom roleraša, kojih je ovoga puta bilo više od 100. Neočekivano i očekivano duplo veći broj prijavljenih takmičara u odnosu na prošlu godinu. Kao i prošle godine došli su nam prijatelji iz Bugarske, tu su nam sportski prijatelji iz Pirota i Vranja. Stvarno jedna velika manifestacija, nadam se da će i prerasti u jednu tradicionalnu manifestaciju po kojoj će opet Niš biti opet prepoznatljiv. Tradicionalni događaji obično imaju i tradicionalne goste, pa su na rolerijadi Pantelej 2018 kao i prethodne godine učestvovali roleraši iz Sofije. Tazi godina rolerijada beše pohubava od minulata godina. Ove godine rolerijada je mnogo bolja nego prethodne. Više je gledalaca, više takmičara, a i vreme je lepše.
Skoro je bilo dečije takmičenje u Bugarskoj i mogu vam reći da su vaša deca malo bolje od naše. Sljedeće godine dovešću ih da se trkaju ovde. Sada ću im reći šta su propustili, pa će sljedeće godine sigurno doći. Sljedeća godina što je dolao tukar? Iako nije važno pobediti, najbolji učesnici rolerijade ponosno su se peli na pobedničko postolje. Nakon što su se navozali i izmorili, prijale su im čestitke, aplauzi, fotosession i nagrade koje su zaslužili. Po petoro prvoplasiranih iz svake kategorije bilo je nagrađeno diplomama, medaljama i paketima koje su obezbedili sponzori, a oni koji su posebno briljirali na takmičenju dobili su i zanimljive pehare, minijaturne replike rolera. A dok se čekalo na nagrade, svi učesnici mogli su da isprobaju rampu i poligon sa preprekama. Ono, međutim, po čemu će, osim po velikom broju učesnika iz različitih gradova u Srbiji i iz inostranstva, biti upamćena rolerijada Pantelej 2018, jeste trenutna apsolutna dominacija rolerašica nad rolerašima. Kako se zoveš? Ilija. Jesi se takmičio? Jesi osvojio neku medalju? Prvo. Svaka čast. Jesi ti inače takmičiš na sličnim takmičenjima? Da. Jesi uvek dobar ili si sad baš briljirao? Sad sam briljirao. Sad si bio dobar. A kaži mi, se ovde bolje voze roler ili u Vranju? Ne, isto. Pokrovitelj rolerijade gradska opština Pantelej zadovoljna je organizacijom i računa na ovaj događaj i narednih godina. Ima preko 100 učesnika, to je duplo više nego prošle godine. Što znači da je ovo pravi i pun pogodak da ovde mlade i ovu dečicu okupljamo i da se bave pravim stvarima, da ih odvojimo od onoga što ih ugrožava i što im ugrožava zdravlje. Ovde je upravo prava stvar da što više dece dođe i mi ćemo svake godine ovo da podržavamo i da pomažemo ovake manifestacije. Ovogodišnja rolerijada u organizaciji sportskog udruženja Extreme, osim zabavnog i sportskog, imala je i humanitarni karakter. Sakupljena je novčana pomoć za lečenje mladog sportskog novinara iz Niša, Aleksandra Nikolića, obolelog od leukemije.